A poput munje proširila se vijest, stvorila paniku da bi građanima Bosne i Hercegovine ponovno mogle biti uvedene vize. Nije potpuno netočno, no trenutno bi bilo neozbiljno i brzopleto tvrditi da će se to sigurno i dogoditi. Istina je da krajem ove ili početkom iduće godine na snagu stupa mehanizam za suspenziju bezviznog režima za zemlje Zapadnog Balkana. Da li ćemo se i mi naći na crnoj listi, ovisi isključivo o nama. Razloga za brigu sada imaju Srbija i Makedonija. Kada mehanizam suspenzije bezviznog režima bude na snazi, svaka zemlja članica imaće pravo alarmirati Evropsku komisiju da iz neke zemlje ima prevelik broj azilanata. Nakon toga, stručnjaci Evropske komisije će analizirati situaciju za svaku zemlju pojedinačno, a Vijeće Evropske komisije odlučuje o suspenziji. Prvo na pola godine, s tim da suspenzija može biti i produžena. S obzirom da je Bosna i Hercegovina još uvijek pod monitoringom Evropske komisije kada je u pitanju liberalizacija viznog režima, nedavne poruke iz Luksemburga treba shvatiti kao svoje vrste alarm upozorenja, iako za sada mogućnost da Bosni i Hercegovini bude vraćen vizni režim nije realna. Naravno, moguće je da bude realna kad ćemo imati mehanizam ili ako nakon zime porast azilanata iz Bosne i Hercegovine je još veći. Činjenice govore da je od prvog dana uvođenja bezviznog režima pa do danas zabilježen veliki broj aplikacija iz Bosne i Hercegovine za azil u pojedinim zemljama Evropske unije. Ipak taj procent zanemarljiv je u odnosu na Srbiju i Makedoniju kojima prijeti suspenzija bezviznog režima. Kako naša zemlja ne bi došla u sličnu situaciju, neophodno je pooštriti mjere i napraviti koordinaciju svih službi kako bi se kroz razne mehanizme spriječile zloupotrebe. Jedan je takozvani administrativno-preventivni. Ako našim građanima objasnimo da pojedine zemlje Evropske unije uvode i uvodit će sankcije za te ljude, dakle, pored toga što će odbiti za azil, potencijalno tim građanima može prijeti mjera zabrane ulaska u Evropsku uniju 3 do 5 godina. Bitno je istaći da građani ne bi smjeli zloupotrijebiti činjenicu da su zemlje poput Austrije, Luksemburga i Belgije, a na istom putu su i Njemačka i Švedska, skratile proceduru rješavanja aplikacije za azil za zemlje Zapadnog Balkana. Ja se nadam da u ovoj situaciji u kojoj smo danas u Europi, da ne bi neka zemlja Unije to koristila zbog političkih interesa i da bi stvarno bili vrlo ozbiljni i osjetljivi jer je u pitanju sloboda kretanja. Mislim da ne treba to očekivati iz jednostavnog razloga što Evropska unija ima i suviše dovoljno kvalitetnih mehanizama kojima može izvršiti i vršiti određeni oblik političkog pritiska na institucije u Bosni i Hercegovini, na dužnosnike unutar tih institucija. Ministri unutrašnjih poslova Švedske, Njemačke, Holandije, Belgije, Luksemburga i Francuske zatražili su od Evropskog parlamenta hitno izglasavanje klauzule o suspenziji bezviznog režima jer su nezadovoljni velikim brojem lažnih azilanata sa Zapadnog Balkana. Gozdnevnika je Bakir Daudbašić, šef monitoring tima za viznu liberalizaciju. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i gledalcima TV1 i koristim priliku svim gledalcima čestitati bajramske praznike. Gospodine Daudbašiću, da li je ugrožen bezvizni režim za građane Bosne i Hercegovine, evo konkretno? Moramo biti izuzetno ozbiljni u narednom periodu iz razloga što očekujemo da se već koncem ove godine usvoji takozvana sigurnosna klauzula, jedan amandman na postojeću odluku koja govori o bezviznom režimu, odnosno onoj bijeloj Schengen listi, gdje će biti puno jednostavnije neku zemlju koja je trenutno na bijeloj Schengen listi prebaciti, odnosno suspendovati na određeni period na crnu listu. Ta će klauzula osiguravati mogućnost državama članicama da ukoliko pojave neke anomalije, povećane brojeve lažnih azilanata ili neispunjavanja nekih drugih obaveza, da se automatski pokrene procedura stavljanja na tu crnu listu, odnosno privremeno stavljanje na crnu listu za neki određeni period. Kada je u pitanju Bosna i Hercegovina konkretno, govorit ćemo i drugim zemljama regije, odnosno Zapadnog Balkana, kako nas oni sve zajedno nazivaju, trenutno kakva je situacija, kakve su šanse da se nađemo na toj crnoj listi? U ovom momentu Bosna i Hercegovina pripada onom dijelu država koje ispunjavaju sve svoje obaveze, ali imamo jedan problem koji, evo, mogu da kažem, već postaje konstantan određen broj lažnih azilanata koji se pojavljuju na teritorijama zemalja članica Evropske unije. Svi znamo da je ljetos bio to problem sa Švedskom i sa
preko 1700 naših građana koji su tražili azil u Kraljevini Švedskoj, da je to prošle godine krajem bila Belgija sa nekih 300, ali evo, nažalost, i nekih novih 500 u Njemačkoj i 400 u Švicarskoj ponovo mogli bi da budu problem. Problem nije tako velik kao što ga imaju naši susjedi, Republika Srbija i Republika Makedonija, ali mi ne smijemo oslanjati se apsolutno na situaciju tim državama, već moramo jednostavno da uradimo sve ono što je naša obaveza i da svedemo taj broj građana na što manji. I iz tog razloga ja apelujem ponovo, ko zna koji put, na naše građane da se ne odlučuju na taj korak, da ne može niko dobiti azil, odnosno da ne može nikom biti odobren azil u Evropskoj uniji i da će se te avanture završiti brzim povratkom u Bosnu i Hercegovini, deportacijom i zabranom ulaska od 2 do 5 godina u Evropsku uniju. Evo, da još jednom upozorimo, dakle, sve građane da ne nasjedaju na obećanja razno raznih ljudi koji im obećavaju možda posao u zemljama zapadne Europe, pogotovo što, evo, razgovarali smo, dakle, ti azili koji traže naši ljudi se pojavljuju nekako u talasima, ali tako, i masovno u jednoj zemlji. Apsolutno ste u pravu. Dakle, svjedoci smo ove dvije pojave koje smo imali u posljednje vrijeme, dakle, Belgiji i Švedskoj, da su to bili talasi i to iz mikroregiona, što je isto vrlo interesantno i nije pojava kod ostalih zemalja Zapadnog Balkana, što je u neku ruku nama olakšalo posao da lociramo odakle ti ljudi dolaze i da lociramo način na koji odlaze. Posljednji slučaj koji se desio, dakle, sa Švedskom, kad govorimo o području opština Kalesija i Sapna, je pokazao da su ljudi koristili teritorij Republike Srbije za odlazak u Švedsku, da su koristili usluge srbijanskih prevozničkih kompanija i mi smo to vrlo jasno kazali kolegama u Briselu, da su tu bile izuzetno vezane ruke policijskim agencijama iz Bosne i Hercegovine, budući da mi nismo mogli reagirati na teritoriji nama susjedne države, te da moraju shvatiti da nismo mogli pravovremeno reagovati, iako smo zaustavili krajem avgusta mjeseca i taj talas, tako da danas imamo puno bolje cifre kad je riječ o Švedskoj. Kada je u pitanju eventualno uvođenje ili svrstavanje na crnu listu, vršit će se monitoring zemalja Zapadnog Balkana. Već smo rekli, dakle, u nekako najtežoj, najgoroj situaciji su Srbija i Makedonija. Da li će se monitoring vršiti za svaku zemlju pojedinačno i u principu da li taj monitoring traje konstantno ili će doći neki tim u Bosnu i Hercegovinu da pregleda neke papire, vidi podatke pa onda donijeti odluku? Monitoring traje konstantno. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine informiralo ovaj monitoring tim koji će biti na dispoziciji Evropskoj uniji konstantno. Mi već idući ponedjeljak, dakle za 2 dana, imamo redovni sastanak monitoring tima. Imamo 5. novembra posjetu švicarskim federalnim organima za pitanja migracija da vidimo modus što bržeg povratka ovih 400 naših građana koji su se obrali u Švicarskoj. Nakon toga, 12. novembra u Briselu je sastanak monitoring timova sa Zapadnog Balkana sa predstavnicima Evropske komisije. Dakle, sve je to nešto uobičajeno i mi ćemo kroz te forume prezentirati ono što smo mi uradili, ali da čujemo ima li nekih problema koji se referišu prema Bosni i Hercegovini. Ja samo, pojavljuje se često pitanje da li je Bosna i Hercegovina u opasnosti. Ja sam rekao već nebrojeno puta... To me interesuje, kolika je šansa da ćemo zaista dospjeti na crnu listu koncem godine? Ukoliko ne bude ponovo nekih neuralgičnih situacija kao što smo imali sa Švedskom, mislim da se nećemo naći na crnoj listi. Ali ukoliko i nastavi se trend povećanja broja koji mjerimo u hiljadama, mogli bismo doći u problem. Dakle, iz tog razloga je vrlo važan ovaj apel koji stalno upućujemo našim građanima koji se odlučuju na taj korak. Dakle, to može samo da nam našteti, a građani neće moći imati apsolutno nikakvu beneficiju zbog tog odlaska i traženja azila u bilo kojoj zemlji Evropske unije, jer Bosna i Hercegovina je stavljena i označena kao sigurna država. Dakle, nemaju pravo naši građani aplicirati za azil da bi im to bilo pozitivno riješeno. Taj institut postoji za one ljude koji dolaze iz država gdje su ratni problemi, suše, glad i tako dalje. Evo, samo još kratko za kraj, zamolit ću vas, dakle, ukoliko se nađemo na crnoj listi, je li to trajno ili privremeno? Koja je procedura?
Ova sigurnosna klauzula kao prvi korak predviđa privremeno. Iskreno se nadam da Bosna i Hercegovina neće doći u tu situaciju. Dakle, to opet znači redovi pred ambasadama, apsolutno, vize i to dobro. Ali ukoliko se uvede vizni režim ponovo nakon toga, mislim da će ta država biti u jednom velikom problemu sa viznim režimom za dugogodišnji, odnosno višegodišnji period. Iz tog razloga sigurno monitoring tim će učiniti sve da do toga ne dođe u narednom periodu. Kao što rekoh, očekuje nas jako veliki broj aktivnosti i ja sam, ponovit ću to, optimista iz razloga što ipak ovi brojevi koje sada imamo nisu alarmantni. Nisu toliko problematični, jesu problematični, nisu toliko, a iskreno se nadam i da će građani prihvatiti i poslušati naše stalne apele. Gospodine Daudbašić, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika TV1. Nema na čemu.